Sutrašnjem rivalu banjalučkog premijer ligaša u dosadašnjem dijelu sezone ne cvjetaju ruže. Trenutno se nalaze na pretposljednjem mjestu sa mršavih 7 bodova, dok su na drugoj strani fudbaleri Borca u seriji od 7 mečeva u kojima nisu doživjeli ni jedan poraz i u oči ove runde su na 6. poziciji sa 20 osvojenih bodova, te se s pravom nadaju nastavku uspješne serije. Što se tiče kvaliteta dviju ekipa, sigurno smo mi kvalitetnija ekipa, međutim domaći teren Zvijezde može da bude jedna mala prednost, međutim kažem, naša ekipa ide u Gradačac da odigra onako kako je igrala na svim dosadašnjim utakmicama u gostima, znači idemo na pobjedu. Golgeter Banja Lučana i Oco Stokić također je siguran da sutra u Gradačcu neće izostati povoljan rezultat. Igrat ćemo na pobjedu, ali kao što je šef rekao, ni neriješen rezultat nije toliko loš. Mi smo u seriji 7 utakmica bez da smo izgubili i mislim da bi bilo fino da nastavimo tu. U ostalim sutrašnjim mečevima koji su zakazani za 13:30 igraju u Istočnom Sarajevu Slavija Olimpik, u Bijeljini Radnik Travnik, Vitez Mladost, u Tuzli Sloboda Velež, a od 16:30 u Mostaru se sastaju Zrinski i Čelik. Utakmice Željezničar Sarajevo i Široki Brijeg Drina igraju se u nedjelju 2. novembra.